Dozvolite da iskažem zadovoljstvo u ime glavnog grada i u svoje lično ime zbog ugovora koji smo danas potpisali, a koji znači da će 91 zaposleni u preduzećima glavnog grada uskoro riješiti stambeno pitanje. Kao što je rekao uvaženi kolega Tomović, ovo predstavlja samo nastavak prakse koju glavni grad realizuje unazad godinama. Podsjećanje radi, samo od maja mjeseca zaključno s ovim trenutkom mi smo stvorili planske pretpostavke, finansijske preduslove da 300 naših zaposlenih i njihovih familija riješe ovo najvažnije egzistencijalno pitanje. U maju smo krenuli da gradimo zgradu sa potrebe zaposlenih u preduzeću vodovod i kanalizacija. Decembra mjeseca prošle godine isto smo učinili za potrebe zaposlenih u čistoći. Evo danas imamo priliku da uđemo u novi projekat, dakle 91 nova stambena jedinica za potrebe zaposlenih u 10 gradskih preduzeća. Ovo je, što se glavnog grada tiče, način da pokažemo tim ljudima koliko vrednujemo njihov rad u situaciji kada možda nismo u prilici uvijek da ga adekvatno finansijski nagradimo. Takođe, treba pomenuti to da glavni grad ukupno gledano na planu stambene politike igra vrlo aktivnu ulogu, da osim našim preduzećima koja nam predstavljaju prioritet, uz dužno poštovanje prema svima drugima, mi na sličan način pomažemo i penzionerima, i gotovo da nema sindikalne organizacije koja od glavnog grada nije dobila ili lokaciju za izgradnju zgrade ili koje nismo izašli u susret na način što smo investitore oslobađali obaveze plaćanja komunalne naknade, tako da mislim da glavni grad Podgorica u tom smislu zbilja može služiti kao pozitivan primjer ostalim organima lokalnih samouprava i državnim organima u Crnoj Gori. Ovo je praksa sa kojom ćemo nastaviti, prije svega, opet kažem, vodeći računa o interesu grada, o interesu naših gradskih preduzeća i onih koji u tim preduzećima rade.